genetic diversity as revealed by mitochondrial DNA. Genetski diverzitet koji je utvrđen mtDNA sekvenciranjem. Posle toga želim da predstavim rezultate koje imaju veze sa našim simpozijom i možda da predstavim neke pitanja onim koji vas želi da se pridruže ovoj temi. Kao što smo obavešteni juče, mnogo učesnika je predstavilo rezultate po pitanju evropskog zeca u Vojvodini i želim samo nekoliko rezultata sa biološkog gledišta. Ovo je jedina vrsta koja može da se nađe u Balkanskom poluostrovu. Već nekoliko dekada nismo imali ovih pojedinaca. Šta su to genetske posledice takvog uticaja na populaciju? Možemo očekivati lokalne fiksacije kod određenih vrsta ili genetski pomak. Trend koji je primećen se odnosi na poslednju dekadu kada je genetski potencijal opao u ovom području. S druge strane, održavanje genetskih izvora lokalno prilagođenih populacija, kao što je profesor Beuković juče govorio o značaju mikropopulacija zeca, nije kratkoročnog interesa, nego interesa dugoročnog razvoja, zbog toga što izostanak određenih gena smanjuje šanse za buduću varijabilnost u genetici, a to uključuje gubitak adaptacije na prilagođavanje u vremenu u kome živimo. Da bismo sprečili takve pojave, treba da znamo sa čime radimo, da nastavimo sa onim što je krucijalno da bismo mogli da primenimo odgovarajuće gazdovanje nad ovim populacijama. Trajno praćenje genetičkog diverziteta u ovoj oblasti datira otprilike unazad jednu deceniju i u radovima smo objavili podatke koji opisuju populaciju zeca sa prosečnim nivoom genetskih varijabilnosti. Cilj ovog rada je bio da se odredi genetska varijabilnost populacije zeca u lovnim područjima Vojvodine sa blagim padom zabeleženim u poslednjoj lovnoj sezoni i da uporedimo sa prethodno objavljenim podacima korišćenim sa jednim markerom mitohondrijalnog DNK. Drugi cilj je bio da se obezbede podaci za planiranje održivog gazdovanja i adaptacije populacije sa pokušajem da se odrede lokalni adaptabilni nivoi populacije. I naravno, ovi podaci doprinose trajnom monitoringu ovih vrsta u lovnim područjima Vojvodine. Ovo je mapa. Ne znam da li se dobro vidi. Pokušala sam da označim mesta uzorkovanja. Ukupno 19 uzoraka je sakupljeno. Analizirali smo sekvenciranje varijabilnosti mitohondrija u hipovarijabilnoj sekvenciji. Koristili smo standardni protokol za pojačanje ovih, za amplifikaciju ovih razjašnjenja, za aplikaciju gena i za sekvenciranje, za analizu sekvenciranja. Različiti softveri su korišćeni da bi se procenio nivo genetske varijabilnosti i da bismo procenili, da bismo mogli da procenimo pojedinačne genske markere ove populacije. Ovo su rezultati, neću ulaziti u detalje.
Različiti broj haplotipova je registrovan u različitim lokalitetima. Ukupno smo imali 32 haplotipa, što je značajan broj. Međutim, na nivou prethodnih istraživanja nije bilo haplotipova koji su izgubljeni, niti novih haplotipova za novo registrovane. Haplotipovi su varirali od 0,7 i 0,13 i to je bilo na nivou koji je ranije utvrđen. Šta je novo? Kada smo napravili stablo koje povezuje ove podatke, ovdje koristimo termin populacija, ali ne možemo tvrditi da se radi o lokalnoj populaciji iz Vojvodine na osnovu parnih upoređivanja, nego smo primenili da određeni značajni nivoi klastera se razlikuju i to je nešto što smo uzeli kao pretpostavku u prisustvu protoka gena, ali kada smo ova slika nije dobra. Kada smo radili dodatne analize, prostorne analize, varijanti, mogli smo da napravimo razliku između tri genetski različite grupe. Očigledno imali smo tri odvojene grupe, statistički značajne sa redukovanim, ne odsutnim, nego redukovanim protokom gena među njima. Te dve grupe su se zovu Margita. Možete da vidite tu grupu ovdje. Druga grupa je u Sonti, koje su genetski različite od svih ostalih lokaliteta, koja su zapravo bili treća grupa. Naročito smo uzeli obzir i fizičku udaljenost sa praktičnim razlikama i uradili smo korelaciju između genetske i geografske raspodeljenosti u izolaciji. Nije bilo značajno. To nije glavni razlog za genetsko razlikovanje ove populacije. Šta može biti razlog? Kada smo uradili grupisanje naših sekvenciji u skladu sa regionom, mogli smo da vidimo da Bačka i Srem su dve oblasti u Vojvodini koje su nekako bliske u poređenju sa Banatom. To nam je reklo da možda nećemo moći u potpunosti da imamo prisustvo bez mogućih veza između ta dva regiona. Ako se vratim na mapu, ovo je jedan od takvih lokalni adaptiranih genetski različitih populacija sa otprilike visokim. Sa velikom prisutnošću autoputeva koja nije bila značajna i koja nije značajno uticala na genetsko razlikovanje. Da bismo zaključili, ovi rezultati i njihova iskoristivost u kontrolisanim područjima, ovo su samo informativni markeri koji otkrivaju prisustvo inter- i intrapopulacijskog materijala. U odnosu na prethodna istraživanja sa različitim molekul markerima, utvrđeno je da je neophodna procedura evaluacije u cilju održivog razvoja. Čak i izolovanim geografskim barijerama ne možemo da u potpunosti isključimo stanište, na primjer, na koje utiče infrastruktura koja je odgovorna za ovu situaciju. Mi verujemo da su to uzorci iz posljednje lovne sezone 2013. Smatramo da je dalje genetsko praćenje i translokacija zahtevana za sve
da bismo imali dobar plan gazdovanja ove lovne vrste. Volela bih da takođe zahvalim svim vlastima koje su nam pomogle u ovom istraživanju i nadamo se da sljedeći put kada se vidimo da ćemo imati jasniju sliku. Kao što rekoh na početku, volela bih također da vam predstavim, iskoristim priliku na kojoj se nalazim da vam dam prezentaciju u vezi sa saradničkom mrežom, Evropskom mrežom istraživanja u vezi sa evropskim zecom. To je unakrsna saradnja koju finansira Evropska komisija i ja sam deo upravljačkog komiteta. Veoma sam ponosna da kažem da imamo 21 evropsku zemlju u ovoj mreži i zapravo to nas dovodi u kontakt sa svim istraživačima na polju biologije zeca. Ono što može svima nama biti zanimljivo jeste da prelaz genomskih informacija zeca iz eksperimentalnih podataka na korisni nivo i primenu predstavlja glavni zadatak ove sekcije. Imamo nekoliko radnih grupa koje se bave uporednim genetskim materijalima, istraživanjima i gazdovanjem. Do sada smo organizovali nekoliko treninga kao škole za obuku, ne u smislu konferencija, nego sastanaka na kojima bismo predstavili svoje rezultate i primenili nove alatke u širenju dobrih informacija o vrstama zeca, vrstama leporide. Želimo naše znanje da prenesemo sa sekvenciranja gena na sve druge aplikacije kod istraživanjima zeca. Korisnici ovih informacija su različite industrije, na primjer, upravljanje, gazdovanje lovstvom, divljim životinjama, sve to treba da bude rezultat dobre prakse upravljanja. Ne želim da opterećujem ljude koji nisu iz ove branše, a na web sajtu možete da nađete dodatne informacije također. Nemamo učesnike iz svih evropskih zemalja. Zajednička ideja jeste da Evropska komisija sastavi što više zemalja i da imamo učesnike i ovde koji su uključeni u naše akcije. Želim da ih pozovem da stupe u kontakt sa mnom ili sa profesorom Lukom Fontanezijem sa instituta iz Bolonje koji je vođa ovog unakrsnog rada. Hvala vam još jedan put. Nadam se da ćemo imati dobru diskusiju bez obzira što nas je svega dvoje.